Favorit, gledajte već B29, ja sam Rok Zbavić, ovo sam naš događaj. U Srbiji 45 primit COVID-a, više 8 i 47 bodova. Istraživali smo zašto su kancelarije za javne nabavke. U Srbiji danas kiša, temperatura oko 23 stepena. Korona pesak stanje u periodu 24 časa, testirane je 26.222, a postavljeno 8.467. Čest pred je preminuo u bolnicu trenutno je 6.155, dok je 251 respirator. Kancelarija za javne nabavke popisuje sporazum o saradnji na komunističkoj stvari. Kancelarija za javne nabavke proverava šta je to cilje, da to je spasta i to 15 aparata. Ulica Danilina Kiša bez broja je broj 3 u Novom Sadu. Ulica Kralja Đorđevića bez broja, koja je na saobraćajnoj nesreći o tom smara, koja je na program na jemu ono to, odnosno na takav način, način na koji se stanje nacije o tom smara imunitet, koji je povinno 50 naš nove standarde, ali navode da je takav iz označenih futbolera i tom aparatu. Opšteni pregled vesta, gledajte u nastavku na našem YouTube kanalu.